Proveče u trećem dnevniku, ja sam Vedran Prodić, ovo su vijesti dana. Stolac sa 50 novozaraženih, novo žarište koronavirusa. U BiH ukupno 207. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine je formiralo predmet o nabavci respiratora u Republici Srpskoj. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine utvrdilo državni budžet od skoro milijardu maraka. Incident u Glasgowu u Škotskoj vlasti ne tretiraju kao terorizam. Prema posljednjim podacima, još 67 je novo zaraženih koronavirusom u Bosni i Hercegovini. Nakon testiranja na sveučilišnoj kliničkoj bolnici Mostar, potvrđeno je 54 pozitivnih na koronavirus iz Stoca, Mostara i Čitluka. Svi zaraženi iz Stoca vezuju se za pogon za preradu ribe. Stolac i Ljubinje, u kome je 15 pozitivnih, nova su žarišta koronavirusa. Nakon testiranja na kliničkom centru Univerziteta u Sarajevu, večeras je potvrđeno 13 pozitivnih na koronavirus iz Sarajeva, Tešnja i Kreševa. Prema prvom današnjem presjeku u posljednja 24 sata evidentirano je 140 novozaraženih. Današnji bilans zaraženih najviši je od početka pandemije. Tri su nova smrtna slučaja. Riječ je o osobama starije dobi sa područja Tuzle, Sapne i Teočaka. Što se tiče Bosne i Hercegovine, mi imamo porast, ali imamo i u susjednim zemljama porast koje nas okružuju. Negdje sam pročitao podatak na internetu da Svjetska zdravstvena organizacija ili neka evropska, njemačka, ja mislim, da je rekla da 20 stanovnika na 100.000 zaraženi još nije alarmantno. Ali mi imamo tu situaciju sad, otprilike. Ali ako je 50, već je to alarmantno i tu treba razmišljati o uvođenju novih restriktivnih mjera. Krizni štab Federalnog ministarstva zdravstva donio je danas niz naredbi i preporuka zbog koronavirusa, a jedna od njih je novo ograničenje rada ugostiteljskih objekata. Kantonalnim kriznim štabovima naređeno je da u saradnji sa kantonalnim ministarstvima osiguraju rad ugostiteljskih objekata na području kantona ne duže od ponoći. Naredbe kriznog štaba federacije stupaju na snagu u nedjelju 28. juna i trajeće najmanje 14 dana. Građanima na području federacije preporučuje se između ostalog da zbog koronavirusa epidemiološke situacije koja se usložnjava izbjegavaju javna okupljanja i ograniče svoja kretanja. Tužilaštvo Bosne i Hercegovine formiralo je predmet o nabavci respiratora u Republici Srpskoj nakon dostavljene dokumentacije iz SIPE. Saopšteno je i da je Aleksandar Zolak, direktor Agencije za lijekove i medicinska sredstva Bosne i Hercegovine, ispitan u svojstvu sumnjičenog u okviru istrage o nabavci respiratora u Federaciji. Agencija je pretresena prije 3 dana kao i Zolakov službeni automobil. U ponedjeljak bi pred sudom Bosne i Hercegovine trebalo biti održano ročište Aleksandru Zolaku na kome će tužilaštvo zatražiti mjere zabrane. Predsjedništvo Bosne i Hercegovine jednoglasno je usvojilo prijedlog zakona o budžetu institucija i međunarodnih obaveza za ovu godinu. Budžet je upućen da se usvoji po hitnom postupku parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Nacrt je ranije proslijedio savjet ministara, a budžet iznosi 996 miliona maraka i veći je za oko 3% u odnosu na budžet prošle godine. Danas je predsjedavajući vijeća ministara kazao, a to proizilazi iz samog teksta budžeta, da je obustavljena nabavka bilo kakvih automobila za sve institucije u Bosni i Hercegovini, osim sigurnosnih agencija. Da su stavke koje se tiču ostalih troškova, reprezentacije, telefona i tako dalje, smanjene za 50%, opet kod svih institucija, osim sigurnosnih institucija Bosne i Hercegovine. Stavke koje se tiču nabavke namještaja, materijala, smanjene su za 50% kod svih institucija, osim kod sigurnosnih agencija. Reći ću vam da su predviđene sredstva za finansiranje lokalnih izbora i vjerujem da će parlamentarna skupština već u idućoj sedmici usvojiti ovaj budžet i riješiti to pitanje obezbeđivanja sredstava za lokalne izbore. Ministarstvo spoljnih poslova Crne Gore osudilo je odluku Narodne skupštine Republike Srpske da usvoji deklaraciju o zaštiti prava Srpske pravoslavne crkve na slobodno ispovjedanje vjere i prava na njenu imovinu u Crnoj Gori. Iz Crnogorskog ministarstva su rekli da taj akt predstavlja grubo miješanje unutrašnje stvari Crne Gore i naveli da će zbog usvajanja deklaracije ambasador Bosne i Hercegovine u Podgorici biti pozvan na razgovor u ministarstvo. Upozorili su da je retorika korištena tokom zasjedanja u Narodnoj skupštini Republike Srpske, kako su naveli, obilovala nacionalističkim i anticrnogorskim stavovima, kao i grubim uvredama na račun najviših crnogorskih zvaničnika.
Iz Instituta za javno zdravlje Crne Gore saopšteno je da je s predstavnicima Mitropolije Crnogorsko-Primorske dogovoreno obustavljanje protestnih litija zbog epidemije koronavirusa u toj zemlji. U Crnoj Gori je 25 novih slučajeva zaraze. U Srbiji su inficirane još 193 osobe, a jedna osoba je preminula. Predsjednik Srbije rekao je da ne isključuje mogućnost ponovnog uvođenja mjera zaštite. Hrvatska bilježi 56 novozaraženih. Koronavirus je potvrđen i kod Gorana Ivaniševića, jednog od učesnika teniskog turnira Adria. Od premijera Andreja Plenkovića, koji je bio s njim u kontaktu, javnost traži da ide u samoizolaciju, a on to, kako je potvrdio, neće učiniti. Najavljeno je i moguće revidiranje odluke o ulasku u Hrvatsku. Tako da ćemo mi do sljedećeg ponedjeljka, utorka, zapravo još jednom revidirati cijeli taj režim prelaska granice, s obzirom i na činjenicu da smo pogotovo posljednjih dana govorili da je ovo jedna faza suživota sa virusom u kojoj će se neke odluke donositi i brže. Američka vlada upozorava da je moguće da je više od 20 milijuna ljudi u Sjedinjenim Državama zaraženo koronavirusom. Prema podacima Washington Posta, samo juče je prijavljeno 39.327 novih slučajeva, što je najveći broj u jednom danu od početka pandemije u decembru. Novi rast infekcija posljedica je, kažu stručnjaci, preranog otvaranja ekonomije, koju nisu pratile odgovarajuće bezbjednosne procedure. Direktor Centra za kontrolu i prevenciju bolesti, Robert Redfield, upozorio je da bi stvarni broj zaraženih mogao biti i 10 puta veći od broja potvrđenih slučajeva. Kalifornija, Florida i Teksas ponovo su registrovale rekordan dnevni broj inficiranih. Evropski zvaničnici u Briselu raspravljaju o odluci o otvaranju spoljnih granica Evropske unije, koja bi na snagu trebalo da stupi 1. jula. Raspravlja se o zemljama za čije će građane granice biti otvorene. Postoje dvije preliminarne liste. Euronews je iz diplomatskih izvora Evropske unije dobio potpuni nacrt popisa zemalja za koje će biti otvorene evropske granice. Na toj listi su između ostalih i Bosna i Hercegovina, Srbija, Crna Gora, Albanija i Kosovo. Na listi zemalja čijim je građanima zabranjen ulazak u Evropsku uniju su i dalje Sjedinjene Države, Brazil, i Katar. Premijerka Škotske Nicola Sturgeon rekla je da se napad nožem koji se dogodio u Glasgowu ne tretira kao terorizam. Incident se dogodio na stepenicama hotela u centru grada. 6 osoba je povrijeđeno, među njima i policajac. Napadač je ubijen. Prethodno su britanski mediji javili da su u napadu ubijene 3 osobe, međutim policija to nije potvrdila. Okolnosti incidenta još nisu jasne, a istraga je u toku. And the incident was quickly contained. Policija je brzo intervenirala i incident je vrlo brzo zaustavljen. Čovjek koji je ustrijeljen podlegao je povredama. Šestorica drugih muškaraca su hospitalizirani, uključujući policajca koji je teško povrijeđen, ali je u stabilnom stanju. Ovaj incident se ne tretira kao terorizam, međutim ulice su zatvorene i stanovništvo je pozvano da izbjegava ovo područje. Sud u Ankari osudio je 121 osobu zbog učešća u pokušaju državnog udara u Turskoj 2016. godine. Na suđenju se našlo 245 osoba osumnjičenih za pokušaj puča. 86 pripadnika terorističke organizacije Fethullaha Gulena osuđeno je na doživotnu robiju zbog pokušaja narušavanja ustavnog poretka. Još 35 osoba koje su povezane sa Gulenovom organizacijom osuđeno je na istu kaznu. Kazna strogog doživotnog zatvora u Turskoj je uvedena 2004. godine umjesto smrtne kazne. Do kraja dnevnika domaće aktuelnosti. Republika Srpska nema namjeru da zabranjuje gradnju malih hidroelektrana poput Federacije Bosne i Hercegovine. Ministar energetike i rudarstva Republike Srpske Petar Đokić izjavio je za BHT da mu nije poznato zašto je u drugom entitetu stopirana gradnja i pokrenuta revizija izdatih koncesija. Međutim, i u vladi Republike Srpske, a posebno u nevladinom sektoru, postoje mišljenja da bi sve u vezi sa opravdanošću gradnje malih hidroelektrana trebalo dodatno provjeriti. Moramo samo krajnje odgovorno u skladu sa propisima voditi te postupke, dodjeljivati koncesije samo tamo gdje se studijama dokaže da je moguće graditi elektrane, a onda u periodu sticanja prava na građenje vrlo strogo poštovati svoje uslovi. Ja mislim da onda ne bi trebali da imamo probleme. Sve ove hidroelektrane kada bi se izgradile u čitavoj Bosni i Hercegovini ne bi dale veći doprinos od 3% proizvodnje električne energije, što je mizerno za štetu koja će se ostvariti. Na kompleksu Slanih Panonskih jezera u Tuzli zvanično je počela sezona kupanja. Realizuje se uz primjenu svih propisanih mjera.
za zaštitu i sprečavanje širenja koronavirusa, podcrtavaju nadležni. Kapacitet kompleksa je oko 15.000 posjetilaca, ali ove godine smanjene za 30-50%. Dezinfekcija cijele plaže, ugostiteljskih objekata i fizička distanca su osnovne mjere koje su na snazi. Prvi kupači na Slanim jezerima ne kriju zadovoljstvo početkom sezone. Mi čekamo od 1. juna. Pa to je zakasnilo, ajde, malo vrijeme korona, ali opet, hvala Bogu da je otvorila. Ovdje je božanstveno, kako dolazi, čisto, sve uredno, pridržava se ovi higijenskih mjera. Drago mi je zbog toga. Željno smo očekivali ovaj dan. Drago mi je to da mogu probati, pošto sam došao iz Kanade prije 2 mjeseca. Apsolutno sve podređeno preventivnim mjerama koje moramo provoditi, provodimo, tako da je apsolutna sigurnost na panonici, obzirom da mi možemo nadgledati te mjere i nadamo se da ćemo evo već tokom ovog vikenda dati rezultate koje smo i očekivali. Međunarodni je dan borbe protiv zloupotrebe droga i nezakonitog prometa drogama. Prema pojedinim podacima, u Bosni i Hercegovini više od 12.500 osoba su intravenski korisnici droga. U Unsko-sanskom kantonu je oko 2000 ovisnika o drogama. Svaki ovisnik za sobom povlači još 5 potencijalnih ovisnika, kažu u udruženju Ruka Ruci. Do sada se ovom udruženju obratilo 58 ovisnika, od kojih je 18 zaliječeno. Sve jednom roditeljom savjetovo, kao i ovisniku, pružila vam se mogućnost. Ovo su teška vremena, bježite što prije. Svaki dan koji odgovorite i mislite da vam je dobro droge, to je za vas samo smrt. Upravo pred Međunarodni dan borbe protiv zloupotrebe droga, pripadnici MUP-a Unsko-sanskog kantona su proveli opsežnu akciju kodnog naziva Bure, u kojoj je uhapšeno 13 osoba. Pronađena je droga čija je tržišna vrijednost oko 500.000 maraka. Naš cilj je svakako nastavak ovih aktivnosti, odnosno identifikacija lica koja distribuiraju i naravno način na koji dolazi ta droga na području Unsko-sanskog kantona. U periodu od 1.1.2019. godine do današnjeg dana, dakle do 26.6.2020. godine, kada je riječ o krivičnom dijelu iz člana 238., mi smo zaprimili ukupno 57 prijava protiv 83 lica. U istom periodu za isto krivično djelo podignute su 49 optužnica protiv 59 lica. Osim represivnih mjera, akcenat je i na edukaciji. Pripadnici Policijske uprave Istočno Sarajevo proveli su kampanju Odlučni u suprotstavljanju. Podijeljen je edukativni materijal o drogama, izgledu, štetnom djelovanju, simptomima koje uzrokuje kod lica koje ih konzumiraju, kao i savjet roditeljima. U protekloj godini pronađeno i oduzeto preko 45 kg marihuane, 7 kg spida, 1 kg opojne droge MDMA, preko 8.000 tableta ekstazija i manja količina opojne droge heroina, kokaina, hašiša. Prema procjenama Ureda za droge Ujedinjenih naroda, procjenjuje se da u svijetu oko 210 miliona ljudi koristi neku vrstu droge, a 27 miliona je ovisno o njima. Na globalnom nivou najraširenija je zloupotreba kokaina, opijuma i heroina. U Muzeju Hercegovine u Trebinju otvorena je izložba slika zagrljaja i poznatog autora Safeta Zeca. Zec je svoj zagrljaj posvetio mladim Sarajlijama, Bošku i Admiri, koji su ubijeni na Vrbanja mostu. Oni su jedini imenovani likovi u okviru izložbe. Svi drugi su obični, neimenovani, kako Zec kaže, depersonalizovani, dok su Admira i Boško vječiti simbol ljubavi i prerane neizbježne smrti. U Muzeju Hercegovine kažu da izložba u prostoru ovog muzeja doživljava svoj novi život i jednu novu dimenziju. U svakom slučaju jedna rijetka danas, rijedak pokušaj, rijetka potreba slikara zapravo da ovim jezikom zapravo doprinesu i kažu zapravo tom vrlo važnom sjećanju i nezaboravljanju. Znate, da bi mladi nešto morali učiti od te istorije i od svega što će nastati, kao i opomena i prilog tom beščašću zapravo koje smo živjeli nepotrebno i potpuno suludo. Na teška tema je predstavljena na jedan umetnički način i izvukla je iz teme jednu univerzalnu poruku, a to je da smo mi svi u zagrljaju bez obzira kojoj veri i naciji pripadamo.
Kultura je bila posljednji sadržaj Trećeg dnevnika. Hvala što ste bili s nama. Ugodan vikend.